Dragi moji učenici, dobar dan. Evo ponovo se srećemo, ali sada na jednoj drugoj temi, a to je teorija baze i kiselina o kojoj bi trebali danas nešto malo više i reći. Kao što znate, sva jedinjenja se mogu podijeliti u četiri velike grupe, a to su oksidi, soli, baze i kiseline. Znači, možemo odmah reći da je poznavanje osobina baze i kiselina od jako velike važnosti kako za život uopšte, tako naravno i za hemiju kao nauku. Toga su naravno bili svjesni i mnogi naučnici i učenjaci kroz historiju i prve zapise o kojima imamo saznanja ostavio nam je Boyle, koji je negdje tamo u drugoj polovini 17. vijeka ispitivao osobine kiselina i došao do spoznaje da su kiseline hemijske jedinjenja koja su u stanju da razaraju, na primjer, kamen. Lavoisier, koga smatramo ocem moderne hemije, je u drugoj polovini 18. vijeka zaključio i definisao kao kiseline koja u svom hemijskom sastav kao jedinjenja imaju oksigen. Naravno, početkom 19. vijeka Davy je pobio Lavoisierovu tvrdnju time što je uočio da se rastvor hlorovodonika, vodeni rastvor hlorovodonika ponaša kao izrazito jaka kiselina, iako u svom sastavu ne sadrži kiseonik. Liebig je uočio da u kiselinama koje sadrže hidrogen, da je taj hidrogen moguće izbiti kada kiselina reaguje sa metalom i da se takav hidrogen može izdvojiti u toj hemijskoj reakciji. I imamo trojicu, naravno četvrtog, uz Lorija, četiri naučnika, koja su svaki za svoju teoriju dobili Nobelove nagrade. Znači, praktično na teoriji baze kiselina imamo četvoricu ljudi koji su dobitnici tri Nobelove nagrade na isto, proučavajući istu oblast. Jedan je Sven Arrhenius, drugi su dvojica Brinchley i Lory i Lewis kao zadnji dobitnik tamo negdje 1920. godine kao zadnji dobitnik Nobelove nagrade za hemiju. Arrhenijusova teorija baza i kiselina je vama prilično dobro poznata. Radi se o teoriji elektrolitičke disocijacije. Arrhenijus kaže da baze i kiseline u vodi disociraju i on ih definiše na sljedeći način. Baze definiše kao hemijska jedinjenja koja disocijacijom daju hidroksilne ione, koji su jedini negativni ioni u rastvoru, a da kiseline disociraju tako što daju hidronium pozitivne ione kao jedine pozitivne ione u rastvoru. Ovdje smo naveli nekoliko načina i prikaza nekoliko kiselina i baza i pokazali njihove jednačne disocijacije. Hloridna, nitratna, fosfatna, a od baza amonijum hidroksid, kalijum hidroksid i kalcijum hidroksid. Vidimo da sve tri kiseline daju kao posljedicu disocijacije hidronijum ione kao pozitivne ione, odnosno ove baze daju hidroksilne ione kao jedine negativne ione u rastvoru. Arrhenijusova teorija elektroničke disocijacije govori i o takozvanim poliprotonskim kiselinama, odnosno kiselinama koje u svom sastavu imaju više od jednog atoma hidrogena. I za njih Arrhenijus kaže da uvijek disociraju u više stepeni. Znači, nikada takva poliprotonska kiselina neće disocirati u jednom stepenu. Naravno, diprotonska će disocirati u dva, poliprotonska, odnosno triprotonska u tri i tako dalje. Ovdje je prikazana sulfatna i fosfatna kiselina i na način njihove disocijacije. Ono što treba znati jeste da je disocijacija neke kiseline ili neke baze u prvom stepenu najjača,
a kako idemo ka nekom višem stepenu, da se disocijacija smanjuje i da je u zadnjem stepenu stepen disocijacije najmanji. Gledajući sada, na primjer, rastvor sulfatne kiseline, mi ćemo moći zaključiti na osnovu ovoga da je u rastvoru sulfatne kiseline prisutni svi ovi ioni, odnosno hidronium ioni, sulfatni ioni i HSO4 minus ioni, i da su svi ti ioni u rastvoru prisutni, naravno, jedini pozitivan ion je, kako kaže Arrhenius, hidronium ion. Uz ove ione, pogotovo što stepen disocijacije alfa nije jednak jedinici, nego je nešto manji za sulfatnu kiselinu, je on reda oko 0,8, uvijek će postojati i određen broj molekula u rastvoru koje nisu disocirale. Naravno, slično je i sa bazama, s tim što su baze takozvane polihidroksilne baze i one imaju u svom sastavu više od jednog hidroksilnog iona. Evo ovdje je pokazano način njihove disocijacije, možemo primijeti da je da ono što važi za kiseline važi i za baze, da je stepen disocijacije naravno najveći u prvom stepenu, a da kako napredimo ka višim stepenima disocijacije, da je disocijacija sve manja i manja i da je intenzitet disocijacije u posljednjem stepenu i naravno najmanji. Ono što Arrhenius-ova teorija elektrolitičke disocijacije nije mogla da objasni kao pojavu, jesu amfoliti ili amfoterni elektroliti. Amfoternim elektrolitima ili amfolitima nazivamo materije koje u vodenim rastvorima se ponašaju i kao baze i kao kiseline. Odnosno, one mogu da daju i hidronium ione i hidroksilne ione. Ako se jedna amfoterna materija nađe u hemijskoj reakciji sa kiselinom, ponašat će se kao baza, a ako se nađe u hemijskoj reakciji sa odgovarajućom bazom, ponašat će se kao kiselina. Znači, praktično imamo hemijska jedinjenja koja se u zavisnosti od hemijske reakcije, odnosno od materije sa kojom hemijski reaguju, ponašaju i kao baza i kao kiselina. Naravno, Arrhenius-ova teorija ovo nije mogla objasniti. To je uspio Brønsted zajedno sa svojim kolegom Lorijem da objasni postavljajući takozvanu protolitičku teoriju baze i kiselina. Prema ovoj protolitičkoj teoriji baze i kiselina, kiseline se definišu kao hemijska jedinjenja koja daju protone, a baze se definišu kao hemijska jedinjenja koja te protone primaju. Znači, kiseline su donori, a baze su akceptori protona. Ono što je puno značajnije za protolitičku teoriju jeste sljedeće. Što je? Sada doveo baze i kiseline u jedan uzajaman odnos kao dvije velike grupe vrlo važnih hemijskih jedinjenja. Definisao je i disocijaciju kiselina na takav način da će disocijacijom kiseline uvijek dati proton i da će uvijek dati neku bazu. Ili mi to možemo reći da će u hemijskoj reakciji između kiseline i baze nastati nova kiselina i nova baza. Znači, sada je veliki broj materija koje nisu smatrane kiselinama i bazama, prema protolitičkoj teoriji mogli su da zauzmu naravno svoje ravnopravno mjesto u tim grupama hemijskih materija. Ovdje smo na primjeru naveli fluoridnu kiselinu i amonijak kao bazi. Vidjeli smo da je u slučaju prve hemijske reakcije kao baza poslužila molekula vode, a u drugom slučaju ta molekula vode je poslužila kao kiselina. Naravno, nastao je hidronium ion kao nosilac protona i ionih kiselina i amonijum ion koji je sada ponovo nosilac protona i on se ponaša kao kiselina. Znači, nastale su sada nove kiseline i nove baze. Značajno je napomenuti da ova protolitička teorija i ione, osim molekula, i ione sada uvodi ravnopravno kao materije koje jesu kiseline, odnosno jesu baze. Prema protolitičkoj teoriji, prilikom svake disocijacije kiseline nastaje odgovarajući anion koji je odgovarajuća baza i te baze nazivamo konjugovanim bazama.
Naravno, baze će svojom disocijacijom dati odgovarajuće pozitivne ione koji se ponašaju kao kiseline i to su sada konjugovane kiseline. Ono što treba znati je sljedeće. Disocijacijom jakih kiselina nastaju slabe konjugovane baze, disocijacijom jakih baza nastaju slabe konjugovane kiseline i obrnuto. Znači, što je kiselina od koje nastaje konjugovana baza jača, to je baza slabija i obrnuto, odnosno što je jača baza od koje nastaje konjugovana kiselina, to je konjugovana kiselina slabija i obrnuto. Ovdje u ovom u ovoj tabeli su navedene neke kiseline, nitratna, hloridna, karbonatna, amonijum hidroksid, magnezijum hidroksid, i naravno u desnoj strani tabeli navedene su njihove konjugovane baze. Znači, nitratna kiselina kao jaka kiselina davat će konjugovanu bazu NO3-ion i to će biti naravno slaba konjugovana baza jer je nitratna kiselina izuzetno jaka kiselina. Naravno, ovdje vidimo da se molekul vode može ponašati i kao slaba baza i kao slaba kiselina, odnosno može se ponašati i kao kiselina i baza, te vodu ubrajamo u amfolite ili amfoterna jedinjenja. Lewis je uspostavljanjem svoje elektronske teorije baza i kiselina znatno proširio čak i protolitričku teoriju uvodeći i neke druge materije u grupu kiselina i baza. Prema Brønstedovoj elektronskoj teoriji, kiseline su hemijska jedinjenja koja su akceptori zajedničkog elektronskog para, a baze su hemijska jedinjenja koja doniraju i koja nose elektronski par. Znači, u nekoj hemijskoj reakciji ona materija koja donira ili daje elektronski par je baza, ona materija koja prima elektronski par se ponaša kao kiselina, odnosno ona je kiselina. Ovdje vidimo da je bor fluorid kiselina koji je da je bor fluorid kiselina jer je akceptor elektronskog para, a da se amonijak ponaša kao baza jer donira čitav elektronski par. U ovoj hemijskoj reakciji aluminijum hlorid i trihlorid se ponaša kao kiselina jer će biti akceptor zajedničkog elektronskog para, a hlor će se ponašati kao baza jer je u stanju da svoj elektronski par koji mu je višak donira i zbog toga prema ovoj elektronskoj teoriji i ovaj anion hlora predstavlja bazu jer je ona donor protona. Toliko o ovim teorijama baza i kiselina. Ja vas lijepo pozdravljam, budite mi dobri, pokušajte nešto učiti. Ukoliko budete imali pitanja, primjedbi ili prijedloga, ja vas molim da me kontaktirate na ovaj mail koji vidite ispred sebe. Lijepi pozdravi, čuvajte se i ostajte mi zdravo.